Gledate Dnevnik televizije Slon. Nakon 11 mjeseci moratorija, od aprila naredne godine, bosansko-hercegovački aerodromi ponovo će naplaćivati aviotakse za odlazeće putnike, i to u iznosu od 3 konvertibilne marke. Iz Državnog ministarstva komunikacije i prometa kazali su da je cilj finansijski pomoći BH aerodromima. Tuzlanski aerodrom se u proteklom periodu suočio sa manjkom putnika, ali se situacija postepeno stabilizuje. Ukidanje aviotaksi krajem prošle godine privuklo je nekoliko avioprevoznika na ovaj aerodrom, ali uspjesi nisu kakvi su nekada bili, pa je aerodrom imao turbulentan period iza sebe. Aerodrom Tuzla je u manjem obimu vidio efekte ovog ukidanja, ali smo doveli dvije nove aviokompanije, AirJet i Pegasus, i Vizer, evo kao što vidite kako im se vraćaju avioni u flotu, povećava broj frekvencija, evo očekujemo da će taj rast da ide. Dakle, evo, otprilike u septembru prošle godine su zatvorili bazu, ali su nastavili da lete sa smanjenim obimom posla, ali da lete bez ikakvih subvencija, bez ičega. Također isto to radi Pegasus i AirJet. Međutim, nadležni najavljuju ponovno vraćanje aviotakse od aprila naredne godine i to u vrijednosti od 3 konvertibilne marke po putniku. Kako navode, to bi trebalo pomoći civilnom vazduhoplovstvu Bosne i Hercegovine i svim aerodromima u našoj državi. Zbog toga smo odlučili da krenemo u reformu ovog sektora i da ovim zakonom osamostalimo BHDCA, da oni imaju svoje prihode i ova taksa će biti njihov ključni prihod. Forto ističe da je odlučeno da se moratorij na aviotakse produži do 1. aprila naredne godine, nakon čega će se ponovo početi naplaćivati aviotaksa, s tim da će aerodromi dobiti 20% prikupljenih sredstava za podršku poslovnom razvoju, u poređenju sa ranijih 3%. 60 feringa se vraća svakom aerodromu po svakom odlazećem putniku i aerodrom, to će se akumulirati naravno. 100.000 putnika puta 60 feringa, to je jedan iznos koji onda aerodrom može naciljati da pomogne ono što gubi prema low-cost kompanijama uvođenjem taksi. Taksu je uvela Direkcija za civilno vazduhoplovstvo Bosne i Hercegovine i u budućnosti bi se odnosila na sve aerodrome u zemlji. Taksa je nešto što je zakonski utvrđeno i moramo pronaći, da kažem, neki mehanizam koji bi omogućio aerodroma da se snađu u narednom periodu u pregovorima sa low cost kompanijama i da nađemo jedno održivo rješenje za sve nas. Nadležni ističu da je ovo mač sa dvije oštrice, jer bi uvođenje ove takse moglo negativno uticati na niskotarifne aviokompanije, koje bi pod pritiskom profita morale napuštati aerodrome. Sa druge strane, ova taksa pogoduje BH aerodromima, jer bi na ovaj način manje ovisili o drugim izvorima finansiranja. Od ove školske godine u Elektrotehničkoj školi Tuzla obrazuju se i učenici za zanimanje instalater fotonaponskih sistema, elektroničar. Učenicima je najzanimljiviji praktični dio, a sada je na objektu škole izgrađena i solarna elektrana, koja će im pomoći u učenju, a ujedno i proizvoditi električnu energiju. Naša zemlja se nalazi u energetskoj tranziciji, pa bi ovo zanimanje u budućnosti moglo biti broj 1. Vedad je učenik Elektrotehničke škole Tuzla i obrazuje se za instalatera fotonaponskih sistema. Prva je generacija ovog zanimanja, a upisao je taj smjer na nagovor sestre i roditelja. Kaže, nije se pokajao i najzanimljiviji od svega mu je praktična nastava. Profesor se trude što bolje da nam objasne ove stvari jer će nam trebati. Najzanimljivije mi je bilo ta prilika kad smo imali šansu da vidimo te solarne panele, kako se one postavljaju. Solarne panele, one pretvaraju energiju svjetlosti u električnu energiju. Obnovljivi izvor energije, veoma mi je bilo zanimljivo jer za budućnost da se zemlja ne zagađuje toliko fosilnim gorivima. To je Vedadov cilj kao i škole koju pohađa. Na objektu Elektrotehničke škole postavljena je solarna elektrana snage 10 kWh, čija je izgradnja koštala više od 20.000 konvertibilnih maraka. Posebna prednost postojanja solarne elektrane na krovu naše škole je u tome da mi konačno možemo praktično učenicima pokazati jednu funkcionalnu elektranu koja će dio energije obezbjeđivati za rad naše škole.
Projekat izgradnje solarne elektrane na ovoj školi je nastao između ostalog i iz potrebe za promjenama unutar naše zemlje, jer je Bosna i Hercegovina u energetskoj tranziciji. Nadležni organi u Tuzlanskom kantonu su, kako sami navode, spremni za ulaganja u ovu oblast. Vlada Tuzlanskog kantona je opredjeljena da solarne panele instaliramo na svim ustanovama obrazovanja. U vezi s tim mi smo donijeli nekoliko zaključaka. Trenutno radimo sa našim domaćim i međunarodnim partnerima koji imaju značajna iskustva u ovoj oblasti. Bosna i Hercegovina je prošle godine usvojila zakon o obnovljivim izvorima energije, ali još nije utvrdila i donijela podzakonske akte. Država se obavezala i na provedbu međunarodnih standarda. Bosna i Hercegovina je potpisala obaveze na način da do 2030. godine u kolaču energije koju troši mora biti 37% energije iz obnovljivih izvora. U ovom trenutku taj procenat je zanemariv. Građani su, kako naglašavaju iz nevladinog sektora, u ovome ažurniji od državnih organa. Građani su ispred idu nadležnih institucija, mole, traže mogućnost da instaliraju solarne sisteme na svoje krovove, oni kuče. Znači, može biti brže, međutim, ono što je ohrabrujuće, da naši privredni subjekti ugrađuju solarne sisteme, da ima puno pomaka u toj oblasti. Pomaka bi trebalo biti i kada prva generacija mladih, koja se sada školuje za instalatere fotonaponskih sistema, završi svoje školovanje. Trenutno ovaj kadar obrazuju škole u Tuzli, Živinicama i Zenici. U Tuzlanskoj školi ističu kako se trude da učenici sada nauče što više, kako bi bili konkurentni na tržištu rada za 3 godine. Radimo da zaista naši učenici kada završe srednjoškolsko obrazovanje budu kvalitetan kadar koji će sa inovacijama koji su imali evo priliku da konkretno kroz učila koje se vezuju za solarnu elektranu da i danas evo i kad završe obrazovanje da tu i primijene u budućem radu. Zanimanje instalatera fotonaponskih sistema bi, kažu stručnjaci, u budućnosti moglo biti broj 1. Veda s početka priče svoju budućnost vidi kroz 2 ugla. Ukoliko dobije priliku za adekvatno zaposlenje, ostaće u Bosni i Hercegovini, a ukoliko to izostane, svoje znanje primijenit će u nekoj evropskoj državi. U mikrostanici u Tuzli je otvorena kompletno renovirana stomatološka ordinacija sa najsavremenijom opremom. Ovo je, kažu iz menadžmenta Doma zdravlja, još jedan korak ka modernizovanju i postavljanju viših standarda, a sve s ciljem pružanja bolje usluge pacijentima. Renoviranje je podržala i ambasada Republike Turske u Bosni i Hercegovini. Želimo preko toga da se posebno zahvalimo znači turskoj državi, znači Republici Turskoj i turskom narodu koji evo znači na svaki način pomažu znači naš zdravstveni sistem koji nema drugog načina nego da se preko ovako mislim preko donacija projekata zanavlja se novom opremom i da radimo da našim građanima pružimo znači nekakvu uslugu koju zaslužuju. Dost ve kardeş Bosna Ersin, çok önemli. Velika nam je čast i sreća što smo danas u Tuzli, jedno gradu u Bosni i Hercegovini, bratskoj i prijateljskoj državi i što smo ovdje prisustvovali otvaranju stomatološke ordinacije koju smo opremili, a koja će godišnje obslužiti oko 5000 građana sa posebnim potrebama, sa invaliditetom. Olmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Vlada Tuzlanskog kantona je izabrala najpovoljnijeg ponuđača za rekonstrukciju zgrade Soda So, odnosno zgrade vlade kantona. Kao najpovoljniji ponuđač za rekonstrukciju, dogradnju i nadogradnju objekta zgrade kantonalne vlade izabran je Jokić Invest DOO Zvornik sa ponuđenom cijenom od nešto više od 9,5 miliona maraka, dok je za poslove građevinskog nadzora najpovoljniju ponudu dostavio Institut za građevinarstvo iz Banja Luke. Na našu javnu nabavku za izvođača pristigle su 4 blagovremene ponude. Od 4 blagovremene ponude, nažalost, 3 su bile sa ponuđenim cijenama koje su bile preko procijenjene vrijednosti javne nabavke, dok je samo jedan ponuđač imao ponudu koja je u okviru predviđene cijene i javnom nabavkom i kao takva ponuda je prihvatljiva. Komisija je pregledala pristiglu i dokumentaciju i saopštila da je izabrani ponuđač udovoljio sve predviđene
predviđene uslove javnom nabavkom i kao takav može se imenovati odlukom kao odabrani najpovoljniji ponuđač. Što se tiče našeg druge javne nabavke, također je komisija intervenisala, odnosno dobila je informaciju da su pristigle dvije ponude blagovremene, s obzirom da je jedna od te dvije ponude nije imala tehnički ispravnu dokumentaciju. Odabrani ponuđač po ovoj javnoj nabavci jeste Institut za građevinarstvo IG Banja Luka sa procijenjenom vrijednosti koja je jednaka, odnosno ponudom koja je jednaka procijenjenoj vrijednosti. Vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na 11 pojedinačno donesenih odluka kantonalnog ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak. Za podršku u rješavanju projekata održivog povratka izdvojeno je oko 80.000 maraka. Resorno ministarstvo je za podršku projektima u ovoj godini planiralo 1.500.000 maraka, a kako navode, do kraja godine planiraju podržati i još nekoliko projekata. Mi smo početnim programom u resornom ministarstvu, kada je u pitanju dakle ovaj dio koji je vezan za povratak, imali ukupan program u visini od 1.500.000 konvertibilnih maraka, od čega se nešto malo manje odnosilo od 1.000.000 konvertibilnih maraka, odnosno 973.000 konvertibilnih maraka za infrastrukturu. I sada sa ovih novih 563.000 konvertibilnih maraka, dakle, mi smo do danas odobrili iznose veće od 1.000.000 konvertibilnih maraka, dakle 1.100.000 konvertibilnih maraka, što znači da ćemo evo do kraja godine, sagledavajući novo pristigle zahtjeve, također imati jedan set donesenih odluka da i do kraja godine još ovaj iznos bude i veći, kako bismo ispunili ovaj cjelokupan iznos koji planiramo. Kreativna Evropa je program Evropske komisije za podršku i sufinansiranje projekata iz oblasti kulture i audiovizuelnog sektora. Predstavnici Evropske komisije, Ministarstva civilnih poslova, Kreativna Evropa i Ministarstva za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona održali su radionicu o pripremi projektnih prijedloga, koja je namijenjena zainteresovanima za razvoj i promociju kulturnih inicijativa i razvijanje svojih ideja i projekata. To je program koji je namijenjen kulturnom i kreativnom sektoru, a i također i medijskom sektoru, prije svega i novinarima i medijskim TV kućama. Tako da smo ovdje više da izložimo potencijale poziva i koje su to prednosti koje mogu potencijalni korisnici iskoristiti za njihove redovne aktivnosti i obveze u njihovom poslovanju. Također nešto inovativno što bi oni mogli iskoristiti i upotrijebiti za njihov razvoj projekta i institucije same, a i samih pojedinaca unutar institucije. Ministarstvo već dugi niz godina sarađuje sa Deskom Kreativna Evropa u nastojanju da podrži naše korisnike sa nivoa Tuzlanskog kantona da pristupe ovom projektu i da učestvuju u samom projektu. Benefiti su neizmjerni, ogromni. Pored te financijske podrške, znači naši korisnici se povezuju sa drugim učesnicima u kulturnim djelatnostima na nivou faktički cijele Evrope. To je ogroman benefit, izlazak na neku internacionalnu scenu. Postoje znači određena udruženja, što u većim centrima, što čak i u manjim centrima, koja velikim entuzijazmom pokušavaju i nastoje da odrade značajne aktivnosti za razvoj kulture na području Tuzlanskog kantona. Ministarstvo civilnih poslova, koje ima nadležnosti da koordinira poslovima oblasti kulture u Bosni i Hercegovini, obezbijedilo da Bosna i Hercegovina ima punopravno članstvo unutar ovog programa. Platili smo ulaznu kartu, vrlo značajnu ulaznu kartu koja se plaća iz budžeta institucija Bosne i Hercegovine i obezbijedili smo našim organizacijama da ravnopravno učestvuju u svim javnim pozivima koje Evropska komisija raspisuje u javnim pozivima. Zakon o unutrašnjoj trgovini jučer je objavljen u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine, što znači da stupa na snagu 8 dana od objavljivanja. Ovaj zakon predviđa neradnu nedjelju za trgovce. Trgovci su nakon toga dužni uskladiti poslovanje sa ovim zakonom u roku od 6 mjeseci. Prijedlog zakona se ne odnosi na radnike u pekarama, benzinskim pumpama i cvećarama. U zakon je uvršten amandman Vlade Federacije koji omogućava općinama i gradovima da same odluče hoće li nedjelja biti neradna.
Samostalni sindikat izvršnog osoblja Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine najavio je mogući štrajk ukoliko uskoro ne bude riješen problem sa rekonstrukcijom pruge, koja je značajno oštećena uslijed poplava koje su početkom oktobra zahvatile područje Jablanice. Zbog velikih oštećenja infrastrukture, željeznički saobraćaj je u prekidu već mjesec dana, a preduzeće Željeznice Federacije trpi više milionske gubitke. Iz sindikata pozivaju vladu da hitno reaguje, te da što prije izvrši sanaciju oštećene pruge i osigura uslove za nastavak rada Željeznica Federacije. A osim pruge, u Jablanici su još uvijek pod ruševinama i brojne kuće. Sada se nastavljaju radovi na raščišćavanju cesta i ruševina u Donjoj Jablanici, kao i na drugim poplavljenim područjima uz angažiranje mehanizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine i volontera. A radi se i na zbrinjavanju stanovništva, kako ove općine, tako i onih sa područja Konjica. Radovi se nastavljaju i na uređenju lokaliteta za postavljanje kontejnerskog naselja za smještaj porodica pogođenih poplavama. U nastavku dnevnika izdvajamo neke od najčitanijih vijesti sa portala rtvslon.ba. Izdvajamo vijest da će od naredne godine biti uspostavljene nove aviolinije iz Bosne i Hercegovine za dijasporu. Koje linije i sa kojih aerodroma možete pročitati u članku. Tu je i vijest da je na današnji dan prije 78 godina izgrađena pruga Brčko-Banovići. Iz rubrike Sporta izdvajamo vijest da su BH rukometaši poraženi na Islandu. A osim na portalu, još informacija potražite i na našim društvenim mrežama. Na Facebooku možete čitati da će u Australiji biti predložen zakon koji zabranjuje korištenje određenih društvenih mreža djeci mlađoj od 16 godina. Također, još informacija, video zapisa i fotografija potražite i na našem Instagram profilu. Fudbalski klub Sloboda sutra gostuje Posušju u utakmici 13. kola Premier lige Bosne i Hercegovine. Utakmica se igra na stadionu Mokri Dolac sa početkom u 18 sati uz direktan TV prijenos. Sloboda je posljednja na tabeli sa samo 2 boda, dok je Posušje peto sa 17 bodova. U nastavku dnevnika je informacija o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. 8.11. petak na području grada Tuzla u naselju Marina Glava u vremenu od 8.30 do 15.30. Pred kraj dnevnika donosimo i informaciju o vremenu u narednim danima. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo oblačno uz sunčane intervale. Najviša dnevna temperatura u Tuzli iznosila je 11 stepeni Celzijusa. Sutra će biti slično uz temperaturu također do 11 stepeni. Ovo su temperature izmjerene u drugim gradovima Tuzlanskog kantona. Slično vrijeme će biti i sutra. U ostatku Bosne i Hercegovine bilo je sunčano uz umjerenu oblačnost. Tako vrijeme očekuje se i sutra. Narednih dana bit će sunčano uz umjerenu oblačnost i bez padavina. Bioprognoza za sutra je povoljna. Toliko u dnevniku. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam za pažnju i doviđenja.